Hrvatska stranka prava dr. Ante Starčevića izvela je u Splitu performans kojim je željela pokazati kako izgleda privatizacija na hrvatski način. I ta sva poduzeća ako valjaju drugima, zašto ne bi valjali nama? I ne sanirat poduzeće prvo nego se prodaje. Jer onda ako ga sanirate i onda ako radi dobro, zašto ga ne bi zadržali mi sebi?